Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Senica za ponedeljak 1. avgust. Moje ime je Daša Stanošević. Konstitutivna sednica Skupštine Srbije počela je danas u 10 časova. Potvrđivanjem mandata novim poslanicima i izborom novog rukovodstva biće konstituisan novi 13. saziv parlamenta. Na prvoj sednici potvrđuje se mandati poslanika, bira predsednik Skupštine, kao i potpredsednici, imenuje se generalni sekretar, a na dnevnom redu je izbor članova radnih tela parlamenta, kao i stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama. Nakon potvrđivanja mandata, narodni poslanici polažu zakletvu, a tim činom Skupština se smatra konstituisanom. Najjača lista, okupljena oko Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, za funkciju predsednika parlamenta kandidovala je Vladimira Orlića. Budući saziv parlamenta imaće 7 potpredsjedničkih mesta, od kojih su 3 predviđena za opoziciju, dogovoreno je na konsultacijama o konstitutivnoj sednici parlamenta održanim prethodne nedelje. Po konstituisanju najvišeg zakonodavnog tela počinje da teče rok od 90 dana u kojem predsednik Srbije treba da poveri mandat za sastav nove vlade onome komu potvrdi da ima potrebnu većinu za podršku u parlamentu. Gaza domaćinstva od danas je skuplje za 9%. Kod Srbija gasa kubni metar gasa je do sada koštao 32,28 dinara, a sada će ga građani plaćati 35,11 dinara bez PDV-a. Gas je za garantovano snabdevanje poslednji put poskupeo 2017. godine. Saglasnost za povećanje cena dala je pre mesec dana Agencija za energetiku. Epidemijska situacija u Srbiji se komplikuje. Raste broj novozaraženih i broj pacijenata na bolničkom lečenju koji su priključeni na respirator. Zbog pogoršanja epidemijske situacije, COVID ambulante produžile su radno vreme do 22 sata. A u COVID ambulanti Doma zdravlja Smederevska Palanka u protekla 3 dana obavljeno je 412 pregleda i to 174 prva i 238 kontrolnih. Testirano je 195 odraslih osoba antigenskim i PCR testovima, a 113 lica je imalo pozitivan nalaz na virus COVID-19. U dečijem i školskom dispanzeru testirano je 26 dece, a njih 8 je bilo pozitivno. Ukupno od petka do ponedeljka na teritoriji naše opštine registrovan je 121 novo oboleli od koronavirusa. Ministarstvo trgovine objavilo je nove cene goriva koje će važiti do 5. augusta u 15 časova, a prema kojima će najviša maloprodajna cena benzina biti nešto niža i ograničena na 190 dinara za litar, dok će cena evrodizela ostati na istom nivou od 215 dinara. Benzin je pojeftinio za 2 dinara po litru, pošto se prethodne sedmice prodavao po ograničenoj ceni od 192 dinara. U skladu sa uredbom o ograničenju visine cene derivata nafte koju je vlada produžila do kraja avgusta, svakog petka do 15 časova se utvrđuje i objavljuje najviša maloprodajna cena za narednih 7 dana. Republički zavod za statistiku objavljuje poziv za prijavljivanje na konkurs za obavljanje poslova popisivača. Zainteresovani punoletni građani mogu da se prijave do 5. avgusta, a preliminarna lista biće objavljena 10. avgusta. Za rad na popisu stanovništva, domaćinstava i stanova u svojstvu popisivača planirano je angažovanje 15.000 građana, a popisivači će ostvariti prosečnu zaradu od oko 60.000 dinara neto, saopštio je Republički zavod za statistiku. Iz Republičkog zavoda za statistiku podsjećaju da pravo da rade na popisu imaju svi punoletni građani Srbije, uključujući i studente, starosne penzionere, nezaposlena i zaposlena lica. Zainteresovani treba da popune i pošalju elektronsku prijavu dostupnu na linku portala popis2022.stat.gov.rs do 5. avgusta u 20 časova. Popis stanovništva, domaćinstva i stanova biće sproveden od 1. do 31. oktobra ove godine, a zajednički ga finansiraju Evropska unija i vlada Srbije. U organizaciji mesne zajednice Selevac i udruženja građana Selevačka prasijada, a pod pokroviteljstvom opštine Smederevska Palanka, u subotu 6. avgusta u Selevcu će biti održana sada već tradicionalna manifestacija pod nazivom Selevačka prasijada. Prijava ekipa je do petka 5. avgusta.
Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave svetog Stefana Lazarevića, despota srpskog. Despot Stefan Lazarević je bio sin i naslednik svetog srpskog kneza Lazara Hrebeljanovića, koji je poginuo u bici sa Turcima na Kosovu 1389. godine, i knjeginje Milice. Srpski despot postao je 1402. godine. Despot Stefan Lazarević je iznenada umro od moždanog udara u toku lova 1427. godine kod mesta Crkvine, zaseoku sela Markovac u opštini Mladenovac. Kontroverza oko toga da li je despot Stefan Lazarević sahranjen u Manasiji ili Koporinu nije razrešena. Oba manastira su njegove zadužbine. Srpska pravoslavna crkva je zvanično potvrdila da su mošti u Koporinu despotove. Danas je i slava opšte bolnice Stefan Visoki u Smederevskoj Palanci. Iz sporta. U košarkaškom klubu Mladost Smederevska Palanka kompletiran je roster na centarskim pozicijama. Produžetkom saradnje sa centrom Aleksandrom Nikolićem, rukovodstvo palanačkog drugoligaša je napravilo veliki korak, a ugovor sa Mladosti nakon uspešnog dogovora sa čelnicima kluba potpisao je i Lazar Stanković iz Svilajnca. Krilni centar dolazi iz Radničkog iz Kragujevca, gde je imao zapaženu rolu, a prethodno je igrao za Mladost iz Zemuna i Napredak iz Aleksinca. On je naglasio da je izuzetno zadovoljan što dolazi organizovan klub sa visokim ambicijama i da je motivisan da pruži maksimum. Prognoza vremena. U Srbiji će sve do naredne subote biti pretežno sunčano i postepeno toplije, a samo se u utorak posle podne, uglavnom na zapadu i jugozapadu zemlje, uz lokalni razvoj oblačnosti očekuju kratkotreni pljuskovi sa grmljavinom. U Palanci je utorak sunčan uz najvišu dnevnu temperaturu do 31. podeljka Celzijusove skale. Od srede još toplije, a do kraja sedmice najavljeno je 35 stepeni. Prognozom vremena završavamo ovaj pregled vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Do gledanja, doviđenja.